U Šidu je danas održana završna 20. sednica ženske parlamentarne mreže autonomne pokrajine Vojvodine. Tokom prethodnog perioda u saradnji sa ženskim odborničkim mrežama uspešno su organizovani i održani skupovi članica u cilju jačanja institucionalne podrške u unapređenju položaja žena, njihovog ekonomskog i socijalnog osnaživanja. Teme koje su se obrađivale uglavnom su se vodile ka unapređenju položaja žena i njihovog ekonomskog osnaživanja. Sednici prisustuju pokrajinske poslanice, odbornice, koordinatorske odborničkih mreža koje su bile učesnice na tim okruglim stolovima. Širom Vojvodine postoji čitav niz mreža u okviru kojih žene deluju sa zajedničkim ciljem boljeg položaja žena u društvu. Predstavnice parlamentarnih mreža iz Odžaka, Žitišta, Bečeja, Kikinde, Subotice i Šida tokom obraćanja iznele su svoja zapažanja, ideje kao i prepreke i probleme sa kojima se žene susreću tokom svakodnevnog života u gotovo svakoj sredini. Ovo je završna tribina, odnosno da kažemo konferencija na osnovu želje da se radi na osnaživanju žena u Vojvodini. Pre toga smo obišli neke okruge i neka mesta u Vojvodini gdje smo razne teme postavljali, pa imali smo žene u medijima, žene u preduzetništvu, zatim žene u medijima, odnosno njihova slika kakva je u medijima, zatim imali smo temu žene u politici i na neki način sada želimo da napravimo zaključke svega toga i preporuke gde smo, šta smo tu uradili, primere dobre prakse i da koncipiramo zadatke, da definišemo neke naredne korake, iznađemo neka rešenja koja će biti efikasna i koja će moći da budu produktivno u nekom narodnom periodu. Inače, Šidska opština jedan je od svetlijih primjera u kojoj se pripadnice nežnijeg pola u velikom procentu nalaze na rukovodećim položajima institucija, ustanova i javnih preduzeća. Istakao je zamjenik predsjednika opštine Šid Zoran Semenović, pozdravljajući na početku članice ovog skupa. Zajednička poruka sa ove sednice je da se stvaranjem boljih uslova za žene kako u gradovima, tako i u ruralnim sredinama stiču bolji uslovi za celo društvo. Nakon održane sednice, dame su posjetile galeriju slika Sava Šumanović.